Nalazimo se u visokom intenzitetu aktivnosti gripe, sve veći je broj djece oboljele od morbila, a prema potvrdama stručnjaka, koronavirus, odnosno COVID-19, također je kontinuirano prisutan. O epidemiološkoj situaciji ćemo u nastavku i to sa doktoricom Anisom Bajramović, epidemiologinjom u Zavodu za javno zdravstvo kantona Sarajevo. Doktorice Bajramović, dobro jutro i dobrodošlica u program BHT-a. Hvala, dobro jutro vama i vašim gledaocima. Svašta nešto je prisutno u zraku, kako bi se reklo, slučajevi sezonske gripe, COVID-19, odnosno koronavirusa, ali i morbila, evo, registrovani su u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sredinom decembra smo otprilike, ili tako, potvrdili prve slučaje virusa gripe. Pa možda, doktorice, da najprije odgovorimo na pitanje kako znati da se radi o sezonskom obliku gripe. Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine u saradnji sa našim kantonalnim zavodom i domom zdravlja kantona Sarajevo od 2014. godine vrši, znači, taj aktivni nadzor nad gripom. Šta to znači? To znači da mi od 40. sedmice, znači tekuće godine, pa sve do 20. sedmice naredne godine, znači to je ta neka sezona gripe, pratimo 33 sedmice kad će nam krenuti gripa na način da uzimamo uzorke briseva u Domu zdravlja Kumrovec i svake sedmice izvještavamo federaciju o nalazima koje smo dobili, a isto tako i klinički centar je zadužen za ležeće pacijente, za ove najteže oblike, takozvani SARI. E sada, kada svakog ponedjeljka se uzimaju ti uzorci briseva pacijenata koji prvi dođu u Dom zdravlja sa temperaturom većom od 38 stepeni i svim onim ostalim simptomima koje nam nosi gripa, tako da smo prve slučaje gripe otkrili u zadnjoj sedmici decembra, a već je veći intenzitet aktivnosti gripe krenuo negdje sa 50. sedmicom, to je sredinom decembra. Šta to u stvari znači? Aktivnost gripe, znači više se ne proglašava epidemija gripe, nego kakva je aktivnost, da li je niska, srednja, visoka ili vrlo visoka. Bila je srednja. Kojim smo trenutno razlobili? Trenutno smo u visokoj aktivnosti. To znači da imamo stopu incidence na 100.000 stanovnika oko 80. 80 oboljelih na 100.000 je visoka incidenca. I sad ćemo vrlo brzo da pređemo, vjerojatno u vrlo visoku, kad pređe preko 80. Doktorice, koliko je bilo onih koji su se vakcinisali protiv sezonske gripe? Kakva nam je svijest tu? Kanton Sarajevo i Federacija, evo ja govorim konkretno za Kanton Sarajevo, otprilike nabavlja oko 8.000 doza vaksigripa, odnosno vakcine protiv gripe, skoro svake godine, što je nedovoljno. Znači, prema preporukama CDC-a Svjetske zdravstvene, trebalo bi 70% stanovnika da se vakciniše vakcinom protiv gripe, a to znači da mogu i djeca da se vakcinišu, znači bukvalno djeca od 6 mjeseci, bebe, pa i trudnice u svakom trimestru trudnoće mogu da prime. To je potpuno, znači, bezopasna vakcina, ali znači štiti od onih teških oblika gripe. E sad, za ovih 8.000 doza mi gledamo da zaštitimo ovu najosjetljiviju populaciju, to su nam i stari od 65 godina i oni su nam i vjerni, da kažem, posjetioci zdravstvenih ustanova koji dođu na tu svoju dozu. Ali ako uzmemo u obzir da Kanton Sarajevo ima 420.000 stanovnika, to je 2%. Znači, što uopšte ne može da utiče na neku epidemiološku situaciju, ali će pomoći barem ovim ljudima koji imaju te komorbiditete. Tako da mi sad trenutno imamo u Kantonu Sarajevo, znači bez obzira što je krenula, da kažem, povećana aktivnost gripe, znači to nije kontraindikacija za vakcinaciju i sad se mogu građani vakcinisati. Imamo oko 1150 doza trenutno u Kantonu Sarajevo. Znači da, evo, pozivam, znači da mogu da, da požuri da dobiju svoju dozu, a isto tako pozivam i mlađe zainteresirane da i oni mogu se vakcinisati sa tim dozama koje trenutno imamo u Kantonu Sarajevo. Oni koji su bolovali od sezonske gripe ovih dana najčešće govore o tome da ova sezonska gripa nekako predugo traje. Jeste li vi čuli to možda od pacijenata? Doktorice, zašto nam sezonska gripa zna toliko dugo trajati i pored liječenja i prevencije i tako dalje? Da bi oni konkretno mogli da tvrde da imaju baš sezonsku gripu, znači mora da se uradi PCR. Mi imamo dva slučaja potvrđena iz kliničkog centra, to je jedno dijete koje je ležalo na pedijatriji i jedna starija osoba, a ova druga dva slučaja su iz doma zdravlja. Znači, tako da mi pretpostavljamo da ta, ne možemo reći da je to bila gripa, to je vjerojatno bio taj RSV, respiratorni sincicijalni virus, koji daje tako te simptomatologije čak i do mjeseci, do dva mjeseca ste bolesni. U neformalnom razgovoru ste mi malo prije rekli, pored, dakle, sada gripe, pored i prehlada koji su nekako standardne, pored evo i morbila koji su se pojavili, tu je još uvijek negdje prisutan koronavirus, odnosno COVID-19. Koliko slučajeva imamo obojelih od koronavirusa, koliko je on zapravo sada, evo, u ovom
periodu čest? U kantonu Sarajevo nemamo puno testiranih na COVID, jer je to već skoro godinu dana kako je proglašeno, znači, od strane kriznog stožera Federalnog ministarstva zdravstva i kantona Sarajevo, da više naredbom se ne prati, nismo dužni da vršimo nadzor, tako da pojedini pacijenti kad odu kod ljekara na pregled pitaju da li ima doktorice testova da se možemo testirati, pa tako se i testiraju, ali nema puno pozitivnih. Znači, sad u prethodnoj sedmici samo jedan slučaj COVID pozitivnog pacijenta u kantonu Sarajevo. Prošle godine je bilo ukupno registrirano oko 300 i nešto, ali to je za čitavu godinu, a sjetimo se, januar, februar i mart su bili još uvijek period kada je COVID, znači, bio pod nadzorom. Da. Evo, Opća bolnica u Sarajevu saopćila je jučer kako će narednim danima doći do privremene obustave posjete pacijentima u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Kako se navodi, krizni štab Opće bolnice ovu odluku je donio zbog povećanja broja oboljelih od respiratornih infekcija, gornjih dišnih puteva, a odluka na snagu stupa, dakle, danas. Pretpostavljamo da i ovo govori o nekoj ozbiljnosti situacije. To je odlično što su uradili. Očekujem da će to ubrzo doradi klinički centar, jer uvijek je bilo da u sezoni visoke aktivnosti intenziteta, znači gripe, su se posjete zabranjivale. Znači, to je, nije to samo izmišljeno u COVID-u, to je postojalo i prije COVID-a. I ta aktivnost gripe obično počinje krajem decembra, traje do sredine februara. I evo sad smo sredina januara, znači to će trajati vjerojatno jedno mjesec dana da se taj posjete obustave. Mi planiramo čak i da dostavimo preporuke za gerontološke centre, da i oni obustave posjete, tako da će to smanjiti. Da, oni stari su ipak najrizičnija skupina. Pojava morbila također je prisutna. Čini se da je u Tuzlanskom kantonu situacija najkritičnija. Mislim da su i proglasili epidemiju. Mnogo djece ih hospitalizirano. Kakva je situacija sa morbilima u kantonu Sarajevo, doktorice? Posljednju informaciju koju sam ja iz medija saznala je da je 26 djece već oboljelo u Tuzlanskom kantonu. Mi u kantonu Sarajevo još uvijek nismo dobili niti jednu prijavu. Morbili su takvo oboljenje gdje dva slučaja povezana su epidemija. I mi čak je pravilnikom predviđeno da se mora prijaviti Zavodu za javno zdravstvo i sumnja na morbile, i onda mi poduzimamo naše intenzivne, alarmantne aktivnosti na pronalaženju, znači, kontakata. Mi smo mjere već kako da se ponašaju zdravstvene ustanove od primarno sekundarno dostavili svim zdravstvenim ustanovama, znači smo preventivno djelovali, da ih podsjetimo na definiciju slučaja, da podsjetimo kako trebaju da se ponašaju, jer nam je imunizacija toliko pala, obuhvat imunizacije u zadnjih ovih 3-4 godine, da smo trenutno, ja sam malo bacila pogled, mi još nismo definitivno izradili godišnji izvještaj, ali smo u toku izrade. Znači, neki preliminarni podaci za kanton Sarajevo da je sa prvom dozom smo prvi put pali čak na ispod 30%, 29%. Prva doza u ciljnoj grupi, a 34% sa drugom dozom. A da ne govorim o drugim dobnim skupinama koje kasne po godinu, 2, 3, 4, 5, da su toliko niski procenti nadoknade, da će nam to sad biti, znači, ako nam prvi slučaj uđe, to će vrlo brzo da se širi epidemija. Podsjećam na 2019. godinu, kad smo na 800 oboljele djece imali dva smrtna slučaja, i to su obje bebe bile, znači, u uzrastu kad se ne mogu vakcinisati MRP vakcinom. Znate da se prva doza daje sad navršenih 12 mjeseci, a do 12. mjeseca, znači, majka doji dijete, prenosi svoje antitijela, prenosi antitijela svoja ako je obolila mama bila ili vakcinisana. I onda stručno savjetodavno tijelo Federalnog ministarstva donosi u slučaju epidemije posebno, znači, tu mjeru da se mogu vakcinisati bebe od 6 mjeseci do 12, ali to još uvijek, znači, nije krenulo kod nas, tako da u trenutku nekom će se vratiti. Vaš savjet roditeljima, evo, koji... Da požure što prije vakcina, znači, ima, da ne čekaju da nam dođu morbili, jer nije malo dva smrtna slučaja na 800 oboljele djece u kantonu Sarajeva. To je... Oboljenje koje može izazvati zaista velike komplikacije. Tako je. A sa vakcinom koliko se smanjuje mogućnost? To, znači, MRP vakcina je jedna od ikad najbolje napravljenih vakcina što se tiče efikasnosti. Ona je efikasna 98%. Prva, samo jedna doza je efikasna 95%. A kad se da druga doza, ide se na 98%. Znači, od 100 vakcinisanih može se desiti da dvoje djece oboli, ali će imati vrlo blage simptome, neprimjetne. Još da spomenemo samo veliki kašalj koji je također prisutan, pojavio se i kod mlađe populacije. Dugo nismo imali pojavu i velikog kašlja, doktorice. Je li ovdje ponovo razlog nevakcinacija? Tako je. Znači, vakcinacijom mi u stvari štitimo tu djecu od 0 do 5 godina. Nije nam bitno kasnije ova djeca što su osnovni srednjim školama i odrasli ljudi, jer oni neće umrijeti
od velikog kašlja, ali mogu nam ova dojenčad, znači bebice, do godinu dana, oni su najugroženi do 2 godine i naravno do 5 godina, tako da ovaj slijed vakcina koji ima primo seriju od 3 doze i 2 revakcine štite tu djecu, ali znači i u tom momentu dok ne primaju te vakcine mora biti dobra epidemiološka situacija jer ni te doze dok se daju ne štite u tom momentu kad se primaju. Ipak treba neki period da prođe da se stvore ta antitijela koja će ih zaštititi. Tako da ove 3 godine COVID-a nismo imali nijedan registrovan, što je interesantno jer smo se čuvali, nosili maske i sve to. A evo sad se već povećava. Mi smo u kantonu Sarajevo prošle godine imali 7 slučaja registrovanih. Znači, vrlo je bitno da se to registruje, jer mi ne znamo, znači, puno je djece kašljalo u septembru i mi smo sumnjali, isto kao što Hrvatska imala, ne može nas mimoići, nešto se dešava u Srbiji i Hrvatskoj, a da nas mimoiđe. Nego dijagnostika naša je u trenucima tim bila nedovoljna, nedostatna. E, tek sad, krajem decembra, je klinički centar dobio mogućnost da može više da testira, pa smo u jednom momentu dobili 8 prijava u jednom danu, ali to su uzorci krvi koji su čekali jedan period, da su se djeca i oporavila dok smo mi dobili te prijave. E sad imamo jednu bebicu trenutno koja je hospitalizirana, mlađa. Govorite o kantonu Sarajevo? Tako je, kantonu Sarajevo, jer je mama kašljala u trudnoći i kad je rodila bebu, znači ona je svoju bebu zarazila, tako da preporuka je da se trudnice vakcinišu, ali mi u Bosni i Hercegovini nemamo tu vakcinu, Hrvatska je ima i mi smo uputili inicijativu, lično ja ispred našeg kantonalnog zavoda, jer sam ja član stručnog zdravstvenog tijela, da nekako federacija pokuša da nabavi tu DTPR vakcinu, da se mogu trudnicama ponuditi vakcinu. Tako je. Evo, nadamo se da ćemo i to uskoro riješiti. Doktorice, hvala vam najljepša na ovom vrlo informativnom razgovoru. Hvala još jednom. Dakle, o epidemiološkoj situaciji razgovarali smo sa doktoricom Anisom Bajramović, epidemiologinjom u Zavodu za javno zdravstvo kantona Sarajevo.